strelac Samardžić. U toku je treći minut igre, izvanredna akcija, niste videli zbog EPP poruke, ali pogledajte sada. U punom naletu Savo Barac. Jedan je strelac. Zdravko Jokić se ni jednog momenta nije dvoumio. 2-0. Kakav početak. Tu se ništa nije moglo učiniti. Šaula je snažno šutirao i doveo Vojvodinu vođstvo 2-0. 6 minuta igre u prvom poluvremenu. Evo Pantelić je u praznom prostoru. Ušao je u kazneni prostor, prilika i 3-0. Izvanredna akcija Pantelića. Radost navijača Vojvodine. Ćirić, nismo ga zapazili u dosadašnjem delu utakmice. Evo sada šansa za Partizan. Hristov i 3-1. Mladi Hristov. Proređena je odbrana Partizana. U punom naletu Pantelić, da li će prevariti Pandurovića. Napustio je gol golman Partizana. Prilika za Vojvodinu. Samardžić i 4-1. 4-1. Evo Hristova. Hristov. Udarac je i 4-2. Todorović. To je bio Radojičić. Pritisak Partizana. Todorović i gol! Kakav gol! Četiri-tri! Drama na stadionu Vojvodine u finišu velikog derbija. Pogledajte, ovo je sigurno najlepši gol u ovoj utakmici, a možda i u dosadašnjem delu prvenstva. Todorović.